U lokalnom parlamentu formirana nova odbornička grupa za Evropsku Suboticu, dok grupu URS-a napustila su još dva člana. Usvojena odluka o komunalnom redu. U Subotici odziv za vakcinaciju od strane građana bolji nego u drugim domovima zdravlja u Srbiji. Stiglo je 5650 vakcina, a do sada je vakcinisano preko 2500 građana. Turistički klaster mikroregije Subotica-Palić održao je godišnju skupštinu. Po novom zakonu klasteri su u Srbiji preregistrovani u fondove, rečeno je na skupu. Tenderska dokumentacija pripremljena za gradnju bazena na Prozivci. Za 20 dana se očekuje izbor izvođača radova, rekao je direktor Direkcije za izgradnju grada. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Pratite Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Emilija Muranji. U Gradskoj skupštini formirana je nova odbornička grupa za Evropsku Suboticu, koju čine predsjednik Neven Višnjić i njegov zamenik Branislav Kapor, a članovi su Radomir Tošić i Marin Vidaković, rečeno je na 28. zasedanju lokalnog parlamenta. Iz odborničke grupe Ujedinjenih regiona Srbije, pored četiri navedena odbornika, izašla i odbornica G17+, Kornelija Evetović-Cvijanović i predsjednik Bunjevačke stranke Vojvodine Branko Francišković. Odbornici lokalnog parlamenta su doneli odluku o donošenju plana generalne regulacije za Peščaru i Novi Žednik. Nakon jednočasovne rasprave, odbornici Skupštine grada su usvojili odluku o donošenju izmene dela plana detaljne regulacije za centar grada Subotice, zonu 1. Reč je o skeletu koji se nalazi pored otvorenog univerziteta, popularno nazvan Kostur. Niste posle pozvali da vidimo kako to da uredimo, nego sada ponovo nam prezentujete jedan dokument iz kojeg se ne vidi šta želite da uradite, u kom pravcu ide opšte rešavanje ovog problema, jer meni se čini da ide u tom pravcu, da želite da proglasite na osnovu ovog dokumenta javni interes i na osnovu javnog interesa da ekspropišete od vlasnika tu nekretninu. Ja vas molim da ipak uvažite ovaj predlog, jer se sada ne radi o tome da plan detaljne regulacije mora promptno i automatski ide na realizaciju, pa ne znam, ako ovo usvojimo 1. marta, 3. marta moramo graditi multifunkcionalni objekat, on zapravo treba da oslikava jednu nameru da se na tom prostoru izgradi nešto korisno. Sa 39 glasova za, 14 protiv i 5 uzdržanih, odbornici lokalnog parlamenta su usvojili izmenu dela plana detaljne regulacije centra grada za zonu 1. Odbornici su usvojili i odluku o uslovima i načinima snabdevanja toplotnom energijom, o mreži dečijih vrtića, zatim o gradskom javnom pravobranilaštvu i javnim parkiralištima. Predloženom odlukom u izmenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima u prvom redu vrši se izmena sistema naplate cene korišćenja parking mesta. Predlaže se da se plaćanje cene korišćenja parking mesta može izvršiti na dva načina, i to prvim načinom plaćanjem unapred i drugim načinom plaćanjem naknadno po nalogu JKP parking. Pred odbornicima se našla i dugo očekivana odluka o komunalnom redu. Nakon kraće rasprave, u kojoj je istaknuto da nisu dovoljno razgraničene nadležnosti komunalne inspekcije i policije, odluka je usvojena. Na sednici je bila objedinjena rasprava o izmenama poslovanja programa javnih komunalnih preduzeća, gde su kao i do sada odbornici najviše primjedbi iznosili na plate zaposlenih i stipendije. Najveći broj glasova na predstojećim lokalnim izborima u Subotici osvojit će Savez Vojvođanskih Mađara i Srpska napredna stranka. I ne postoji razlog da ne formiramo zajedničku lokalnu vlast, izjavio je gostujući u emisiji In Media Sres i u Eko televizije predsjednik SNS-a Tomislav Nikolić. Gostujući u emisiji Jožefa Pintera, Nikolić je izjavio da mu je nezamislivo da Mađari nisu na vlasti u Subotici, te da bi volao da pobedničke srpske partije uvek prave koaliciju sa
Savezom Vojvođanskih Mađara, da i Srbi i Mađari znaju da imaju svoju vlast. On smatra da je uvek neko nezadovoljan i da nešto nedostaje ukoliko vlast formira samo jedan narod. Po Nikoliću, koalicija SNS-SVM pokazala bi iskrenu nameru za dobru saradnju Srba i Mađara u Vojvodini. Ali ja sam ubeđen u to da će najveći broj glasova osvojiti Savez Vojvođanskih Mađara i Srpska napredna stranka i ne vidim uopšte razloga da ne formiramo zajedničku lokalnu vlast u Subotici, da bismo konačno jednom pokazali kako zaista iskreno želimo da obezbedimo saradnju Srba i Mađara u Vojvodini. Vojvodina je iskonsko mesto za život Mađara, iskonsko mesto za život Srba, ali u većini smo mi Srbi doseljevani u Vojvodinu. Pa šta sad? Jednostavno, migracije donose i odnose. Bitno je samo da se stvore svi uslovi da onaj ko je sposoban može da napreduje, da ne bude proganjan po osnovu pripadnosti jednom narodu ili jednoj veri i da nema baš previše beneficija zbog pripadnosti jednom narodu ili veri. Ja jesam za tu pozitivnu diskriminaciju. Dakle, pripadnici nacionalnih manjina mogu da očekuju nešto više kad dođe do njihove ugroženosti. Demokratska zajednica Hrvata smatra da se ne sme umanjivati i zapostavljati rad i interesi svih partija na političkoj sceni, a pogotovo kada su u pitanju nacionalne partije, regionalne i male partije, koje svoje prijedloge i odluke donose samostalno, bez pritisaka i uticaja sa strane, a u interesu društva. Političko djelovanje u radu stranaka ne sme biti rezervirano i nije namijenjena samo za određene, te ono kao takvo nije dobro za demokratske procese u kojima bi država zavisila samo od dve najveće političke opcije, piše u saopštenju Demokratske zajednice Hrvata. A Jasmin Šečić, koji je prošlog petka dao ostavku na mesto predsjednika povereništva stranke G17+, u Subotici za Jueko televiziju je rekao da je izašao iz partije, jer više nije osjećao da je deo tima. Šečić ističe da se sve može postići ukoliko ljudi rade timski, iako je tim dobar. Nakon raskola u julu u Subotičkom odboru stranke G17+, kada je smenjena Nadica Momirov, formirano je povereništvo. Pa nekada dođe vreme kada donesete takvu procenu da se iz nečega povučete. Za mene je ta procena učinjena sada, obzirom da su se desile neke promene u stranci i da ja više nisam sebe video kao deo tima. A tim je uvek najvažniji kad god želite nešto postići i stranka je isto takva jedna institucija kao što je neko preduzeće ili jedna porodica gde mora uvek da se zna ko šta radi i gde moraju stvari da se dešavaju timski. Moja procena je bila da je to u ovom trenutku nemoguće i zato sam doneo odluku kako sam doneo. Da li vaš odlazak ima veze sa vraćanjem Ivane Dulić-Marković u stranku i imenovanjem Dragana Rokvića za nosioca liste u Subotici ispred URS-a? Pa ne, ja te stvari ne posmatram personalno i ne treba ih posmatrati personalno, jer ovo je jedna vrsta posla i naprosto moja procena je bila, kao što sam rekao, da ovo više ne može da funkcioniše na takav timski način na koji je započeto. Unazad 2 meseca mi smo imali jedan tim koji je zaista dobro funkcionisao i videla se jedna energija gde su se pojavili i novi ljudi u sprezi sa starima i mi smo uradili dosta na promociji decentralizacije kroz tribine koje smo održavali po mesnim zajednicama i pokazali smo dobre rezultate i meni je, što kaže, na neki način žao da ta energija i volja nije prepoznata i da je došlo do nekih promena gde je to sve na neki način anulirano i, kao što rekoh, zaista to nema veze sa imenima i prezimenima, ima veze sa mogućnosti da stvari funkcionišu timski. Kakvi su vaši planovi za dalje? Pa ja u svakom slučaju kao pomoćnik gradonačelnika želim da dovršim projekte koje sam započeo u Subotici, isto tako i na Paliću, a za posle ćemo videti. U svakom slučaju moj moto je uvek bio stručnost ispred politike, ja od toga nisam odustao. Vi znate da sam ja realizovao mnoge projekte i putem Direkcije za izgradnju i putem Parka Palić kao građevinski inženjer. I ukoliko ja budem mogao da se pronađem u tom svemu kroz stručnost, ja ću i dalje nastaviti da doprinosim razvoju grada.
Subotička policija je podnela krivičnu prijavu u Višem javnom tužilaštvu u Subotici protiv crnogorskih državljana Rustema G, 23 godine, Bejtama E, 19 godina i Đevrije K, 18 godina, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo trgovine ljudima. Osnovano se sumnja da su krajem oktobra ove godine Rustem G, Bejta E i Đevrije K ilegalno prešli granicu Srbije i Mađarske i preveli maloletnu devojku koju su vrbovali da se za njih u Nemačkoj bavi prostitucijom. A vlada AP Vojvodine je zadužila Direkciju za robne rezerve da preduzme neophodne aktivnosti povodom realizacije isporuke robe za najugroženije stanovništvo u vrednosti od 54 miliona dinara. Reč je o prehrambenim i higijenskim artiklima koji će obezbediti Direkcija za robne rezerve i realizaciji programa koji se odvija po osnovu sufinansiranja proizvodnih pogona za primjenu novih tehnologija na teritoriji naše pokrajine. To će omogućiti da pomoć i ovog puta bude upućena mesnim zajednicama, opštinama, ustanovama i udruženjima u našoj pokrajini, koje su se obratile za pomoć u cilju rešavanja problema socijalno ugroženog dela stanovništva. Na ovaj način bespovratnu pomoć za rešavanje ovih potreba u lanč paketima dobit će Crveni krst Vojvodine. Na adrese 15 organizacija Crvenog krsta širom pokrajine bit će upućeno 7800 prehrambeno-higijenskih paketa u vrednosti od 31 milion i 300 hiljada dinara. Vakcinisanje protiv sezonskog gripa u Subotici vrši se istim intenzitetom kao i prethodnih godina. Na teritoriju Subotice pristiglo je 5650 vakcina, a do sada je vakcinisano preko 2500 građana. Prve nedelje odziv je bio nešto veći i na vakcinaciju se odazvalo 1677 građana, dok je druge nedelje taj broj pao na 856. Najveći broj vakcinisani su građani iznad 65 godina, kao i oni koji boluju od određene hronične bolesti. Iako u domovima zdravlja u Srbiji kažu da odziv na vakcinaciju nikada nije bio gori, u Subotici nije takva situacija. Vakcina koja se koristi kao i prethodnih godina jeste Split vakcina, znači inaktivisana vakcina iz fragmentisana proizvođača Sanofi Pasteur. To je vakcina s kojima imamo odlična iskustva kao i prethodnih godina. Tako da ne postoji nikakav razlog za strah ili za neodezivanje, a da je razlog u samoj vakcini. Zbog promjena na farmaceutskom tržištu, Opšta bolnica Subotica ima problema sa snabdevanjem lekova u određenim periodima, ali i sa potrošnim materijalom kao što su gaze, špricevi, izjavio je za UEKO direktor Opšte bolnice dr. Goran Bićanin. Po njegovim rečima je došlo zbog promjene u strukturi preduzeća koja snabdevaju zdravstvene ustanove, odnosno umjesto dosadašnjih veledrogerija, na tržištu su se pojavile nove, koje imaju čistu ekonomsku logiku. Koliko para, toliko lekova, a pošto su se sve bolnice opterećene dugovima, dolazi do problema. Problem nastaje i zbog toga što su potrebe građana za lečenjem u bolnici daleko veće od finansijskih mogućnosti koje određuje Fond za zdravstveno osiguranje. To znači da bolnica dobija cifru koju treba da uklopi plan, a ukoliko su potrebe građana veće, Fond to adekvatno ne prati, tako da dolazi do problema u snabdevanju i u lekovima i repromaterijalom. To znači da u bolnici nema restrikcija, već da se raspoloživim repromaterijalom postupa racionalno, tvrdi Bićanin. Od skalpela, gaze, drenova, PVC boza, hidrogena, ali ne smatram da je i ta situacija na tržištu, ona nije dovela ni do kakvih problema u normalnom funkcionisanju bolnice. Znači, bolnica normalno funkcioniše, ali postoji deficitarnost koja se polako prevazilazi od segmenta do segmenta. Nije ista situacija, na primjer, za onkološke lekove. U jednom mjesecu dobijete traženu količinu, u drugom dobijete smanjenu, pa u trećem dobijete, to je to. Vi nemate konstantnu liniju snabdevenosti, nego je ona jedna sinusoida gdje vi morate da se prilagođavate. Šta je zapravo uzrok problema nestašice lekova i sanitetskog materijala? Smatram da je došlo do promjene najbitnije u snabdevanju zbog promjene filozofije veledrogerija. Rane veledrogerije koje su faktički finansirale i stimulisale rad bolnica su došle u probleme. Faktički su pred gašenjem tri najveće veledrogerije, i Velefarm i Vetfarm, su naši bili najveći dobavljači prošle godine, ove godine uopšte se nisu pojavljivali na tenderu, znači da su u problemima. Nove veledrogerije nemaju taj način razmišljanja da finansiraju vama
potrošnju, nego koliko imate novaca, platite, imate čak avansne uplate. Mi u ovom trenutku daleko veći broj pacijenata imamo u bolnici nego što nam to finansijska sredstva i finansijski plan dozvoljavaju. Ja govorim samo o racionalizaciji, ne govorim o restrikciji. Prošle nedelje bolnica je bila na 670 kreveta, faktički 450 kreveta je bilo popunjeno. To je blizu 70% popunjenost bolnice, ali to je daleko veći broj pacijenata, jer takva je i sezona, da je veći broj pacijenata nego što mi raspolažemo sa finansijskim sredstvima. A šta je po vama rešenje problema? Pa rešenje je da radite onoliko koliko su vam opredeljena finansijska sredstva, da se uklopite u plan i da redovno ispunjavate svoje obaveze. U praksi uvek ste bolnice opterećena sa prošlošću. I mi moramo da se snalazimo i zato imamo danak prošlosti. Svako ima određen stepen odgovornosti za svoj rad, tako da mi kao bolnice u ovom trenutku redovno ispunjamo svoje obaveze, međutim sigurno će doći i vreme kad će neko pitati a šta je sa prošlošću. Novi zakoni o javnom informisanju i o radiodifuziji trebalo bi da budu završeni na proleće, ali će njihovo usvajanje zavisiti od predstojećih parlamentarnih izbora, izjavila je državna sekretarka u Ministarstvu za kulturu, informisanje i informatičko društvo Dragana Milićević-Milutinović. Sekretarka je na samitu Press Media istakla da očekuje da će tekst tog zakona biti završen na proleće 2012. godine. Ona je rekla da je prvo planirano usvajanje zakona o javnom informisanju i da su u toku pripreme za formiranje radne grupe za izradu nacrta tog zakona. Zakon će sadržati najbolja rešenja koja će biti dugoročna i neće biti na štetu medija, rekla je ona. Izrada zakona o radiodifuziji je u završnoj fazi, ali će njegovo usvajanje sačekati donošenje zakona o javnom informisanju. A turistički klaster mikroregije Subotica-Palić održao je godišnju skupštinu na kojoj je u radnom delu usvojeno 7 tačaka, a neke od njih su prihvatanje novih članova klastera, izveštaj o radu u proteklom periodu, kao i predstavljanje plana za naredni period, kao što su projekte aktivnosti, istraživanja i operativne aktivnosti. U svečanom delu Skupštine pričalo se o saradnji klastera i inkubatora, kao i u koracima koje treba preduzeti za dobijanje kvalitetne vode jezera Palić. Po novom zakonu klasteri su u Srbiji preregistrovani u fondove, ali je bez obzira na to turistički klaster Subotica-Palić napravio odličnu saradnju sa drugim klasterima, pre svega iz Južne Mađarske. Najveći uspeh je nekako to da naš klaster postoje već 3 godine i prvi smo u Srbiji koji smo na jednom međunarodnom konkursu zvanom Atrium od jedne italijanske fondacije uspeli dobiti neka sredstva, odnosno prihvaćeni su nam neki programi, a na ovo smo vrlo ponosni. Ono što je također bitno, povezali smo se sa nekim klasterima iz Južne Mađarske, Slovenije i Hrvatske, gde ćemo raditi na zajedničkim, da tako kažem, turističkim programima. Na Skupštini je iskorištena prilika da se članovi klastera upoznaju sa stanjem jezera Palić, jer bi samo zdravo jezero doprinjelo turističkim klasterima. Uglavnom problem Paličkom jezero je da ima previše nutrijenata u jezero, u vodi. To znači za nestručnjaci previše hrana za alge i biljke i to vodi do eutrofikacije, do štetni rast ili množavanje alge u jezero i zbog toga jezero Palić izgleda kako izgleda. Da bi jezero bilo čisto, potrebno je izvršiti 4 koraka. Prvi korak je modernizacija prečistača otpadnih voda, što je i urađeno. Drugi korak je izgradnja kanalizacione mreže na Paliću, zatim postavljanje zaštitnog pojasa oko jezera i na kraju izmuljavanje jezera. Zdravo jezero privuklo bi veliki broj turista, pa bi samim tim i turistički klasteri imali više posla. Fond za kapitalno ulaganje Republike Srbije je ove nedelje dao saglasnost lokalnoj samoupravi Subotice da pokrene proces javne nabavke za izgradnju bazena koji će se, sredstvima odobrenim po programu podrške građevinskoj industriji Srbije, graditi u mesnoj zajednici Prozivka. Izbor izvođača tek sledi, kažu u Direkciji za izgradnju grada. Što se tiče ovaj bazena, mi smo u prethodnom periodu obavili sve aktivnosti po ovlašćenju grada, znači proveli smo tendersku dokumentaciju za projekte. Oni su sada već i završeni, otprilike nadamo se da sad vidjet ćemo kako će biti
i u stvari teći projekt, aktivnost što se tiče tendera. U nekih 20-ak dana nadam se da će se znati verovatno i ko će biti izvođač. Mesna zajednica Peščara uputila je saopštenje u kome kaže da su stanovnici naselja tokom novembra dobili uplatnice na ime poreza za mesni samodoprinos. U saopštenju se dalje kaže da građani ne uplate porez pre nego što provere pravovaljanost ove obaveze u staroj zgradi gradske kuće na adresi Trg Slobode broj 1, prvi sprat, soba 102 ili u kancelariji mesne zajednice Peščara na adresi Šabačka 7/A. U mesnoj zajednici od 2001. godine nema mesnog samodoprinosa. A sutra će u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 20 časova koncert održati istaknuta pijanistkinja Branka Parlić iz Novog Sada. Ona će izvoditi finsku muziku Nina Rote povodom 100-godišnjice rođenja tog slavnog italijanskog kompozitora, dok će u drugom delu koncerta predstaviti finsku muziku britanskog minimaliste Michaela Newmana. Prvi deo koncerta posvećen je finskoj muzici koju je Rota komponovao za ostvarenje Federica Fellinija i Lukina Viscontija, kao što su Kazanova, 8,5, Slatki život, Amarkord i Roko i njegova braća. Ulaz na koncert je besplatan. Prvi deo programa su dakle filmska muzika koja je nastala dok je on sarađivao sa Federicom Fellinijem i Lukinom Viscontijem u filmovima 8,5, Kamikaza, Slatki život, Amarkor i Roku i njegova braće. I u toku te muzike mi ćemo imati priliku da vidimo jedan kratak video rad, 30-minutni film koji čine kadrovi iz filmova, dokumentarni snimci, arhivske fotografije koje su radili autori iz Novog Sada, Čedomir Drča i Nenad Milošević. Profesor dr. Stipe Kutleša će sutra uveče u 18 časova u čitaonici Gradske biblioteke Subotica održati predavanje na temu Ruđera Boškovića, izazovi u našoj savremenosti. U programu će još učestvovati potpredsjednik Matice Hrvatske Stjepan Sučić, a medijator programa će biti književnik Milovan Miković. A modna agencija Select organizuje audiciju za manekene, manekenke i fotomodele u Subotici. Audicija će se održati u dve kategorije. Za dečake i devojčice od 3 do 12 godina i za mladiće i devojke od 13 do 23 godine. Zainteresovani za prvu, odnosno mlađu grupu, mogu da dođu na audiciju u nedelju u 18 časova u Hotel Patria. A zainteresovani koji pripadaju starijoj grupi na audiciju treba da dođu sat vremena kasnije, odnosno u 19 časova. Prijave se vrše na licu mesta. Trenutno audiciju održavamo u Subotici zbog velike potrebe tržišta za novim fotomodelima i manekenima. Naši manekeni ne rade samo revije, već rade i snimanja za kataloge, editorijale, naslovne strane, reklame, reklamne kampanje, print kampanje i tako dalje. Onako širok opseg posla imaju. I znači kako se razvija modno tržište u našoj zemlji, tako rastu i potrebe za novim manekenima. Zato smo rešili da ovoga puta sreću okušamo u Subotici i sigurno sam da će to dobro da proće. Slede sportske informacije. Odbojkašice Spartaka trenutno su na prvom mestu na tabeli Super lige, a u nastavku takmičenja u sedmom kolu izabranice Damira Petkovića dočekuju Tent iz Obrenovca, trenutno drugoplasiranu ekipu na tabeli. Sastoju se sa jedne strane iskusnija i starija ekipa, ali igračice Spartaka sa druge strane pokazale su da su najjače kada je najpotrebnije. Pa da, one su trenutno drugoplasirane i može se reći na neki način da je ovo derbi. Imaju dosta iskusnih igračica, ali to ne bi trebalo predstavljalo nama nikakav problem. Mi ćemo dati se od sebe, držati se naše igre i očekujemo pobjedu na ovoj utakmici. Sutrašnja utakmica igra se u hali sportova od 19 časova. Požrtvovane igračice Spartaka pozivaju subotičku publiku da dođu u što većem broju kako bi lakše došle do novih bodova. S obzirom da su ove takmičarske sezone ekipe po kvalitetu izjednačene, očekuje se da će i sutrašnja utakmica biti izjednačena. Iako nismo u pripremnom periodu pokazali sve što znamo, protiv Tenta nadamo se da ćemo opravdati sada
prvo mesto i da će ovo biti šesta uzastopna pobjeda. Oni su dosta stari od nas, odnosno mi smo mnogo mlađi i ja sam najmlađa u timu, pa mnogo mi znači ovo što igram u Superligi. Devojke Spartaka žele da i posle ovog sedmog kola ostanu na prvoj poziciji i spremno dočekuju ekipu Tenta koji je neugodan rival, ali igračice Spartaka imaju svoje adute. Ovom prilikom želim da pozovem publiku da dođe u što većem broju, da nas podrži, jer nam znači naravno. Na stadionu malih sportova sve je spremno za novu sezonu klizanja. Led je postavljen tako da deca i ostali građani koji žele da se kližu, od sutra će to moći i da učine. Kako sad stoje stvari? Znači u petak, to je 18. novembar, će prvi put izaći svi na led, kako kažem, i te takmičarske selekcije, hokejaške i škole klizanje, umetničko klizanje, brzo klizanje, građansko klizanje, sve počinje znači sad u petak i to je nešto što veoma raduje nas koji se bavimo ovom sportom. Meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem. Detalje Milica Kolarov. Kako meteorolozi najavljuju, sutra nas u prepodnevnim časovima očekuje magla, dok će popodnevom biti sunčano bez padavina. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura -4, a maksimalna dnevna 7 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će dalje biti nepovoljna za asmatičare i srčane bolesnike, pa im se preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije. Svima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U lokalnom parlamentu formirana nova odbornička grupa za Evropsku Suboticu, dok grupu URS-a napustila su još dva člana. Usvojena odluka o komunalnom redu. U Subotici odziv za vakcinaciju od strane građana bolji nego u drugim domovima zdravlja u Srbiji. Stiglo je 5650 vakcina, a do sada je vakcinisano preko 2500 građana. Turistički klaster mikroregije Subotica-Palić održao je godišnju skupštinu. Po novom zakonu klasteri su u Srbiji preregistrovani u fondove, rečeno je na skupu. Tenderska dokumentacija pripremljena za gradnju bazena na Prozivci. Za 20 dana se očekuje izbor izvođača radova, rekao je direktor Direkcije za izgradnju grada. A večeras vam skrećemo pažnju na emisiju Razgovor sa povodom. Gost emisije je poslanik Srpske radikalne stranke Nemanja Šarović. Emisija počinje u 20 časova, a voditelj je Jožef Pinter. A sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bio je ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz program Ueko televizije. Prijetan dan!